Poštovani gledalci, pratite najbitnije vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas putem video linka sa predsjednicom Evropske banke za obnovu i razvoj Odilom Renobaso i tom prilikom izrazio očekivanje da će Srbija u naredne dve godine imati kontinuiran i najveći privredni rast u Evropi. Predsjednik Vučić se danas također sastao i sa ministrima u vladi Srbije i direktorima javnih preduzeća zaduženim za strateške projekte iz oblasti infrastrukture, rudarstva, energetike i privrede. Predsjednik Vučić je rekao da je unapređenje bruto domaćeg proizvoda i povećanje stabilnosti naših javnih finansija ekonomski imperativ u narednom periodu. Rekao je da je razgovarano kako da se u narednih 5 godina podigne životni standard na još viši nivo. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 7804 osobe, a od posljedica zaraze preminule su 54 osobe. U bolnicama je skoro 8500 ljudi, na respiratorima 319 pacijenata. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 35 novih slučajeva zaraženosti virusom COVID-19, tako da je u ovom trenutku 729 aktivnih slučajeva u našoj sredini, saznaje Radio Televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Ovo je blagi pad zaraženosti u odnosu na prethodne dane, kada je po danu u proseku bilo preko 50 novozaraženih. Ovaj manji broj zaraženih ohrabruje, ali se značajnije smirivanje situacije još uvek ne očekuje. Epidemiologe naročito brine sezona slava i praznika koja predstoji, kada će se određeni broj stanovnika mimo upozorenja okupljati po kućnim proslavama, što je idealna prilika za dalje širenje virusa. Delegacija Beograda na čelu sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem nastavit će u četvrtak razgovore na tehničkom nivou sa Prištinom, saopštila je danas Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Kako se navodi, pored imovine i finansijskih potraživanja, najvažnije pitanje koje Beograd traži da bude rešeno i na kome će insistirati jeste formiranje zajednice srpskih opština. Od 21. maja pa do juče nadvožnjak između Nove Pazove i Starih Banovaca bio je zatvoren zbog oštećenja i višemesečnih radova. Rehabilitacijom nadvožnjaka objekat je vraćen u prvobitno stanje. Podsjećamo da je krajem maja kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka između Nove Pazove i Starih Banovaca i ozbiljno ga oštetio. Zbog složenosti oštećenja završetak radova nekoliko puta je pomeran. Višemesečnim radovima i rehabilitacijom nadvožnjaka objekat je vraćen u prvobitno stanje. Nadvožnjak je deo nove petlje uključenja na autoput i u njegovoj blizini su veliki privredni objekti. Veliki broj ljudi i privrednika bio je zainteresovan za njegovu što bržu opravku i ponovno funkcionisanje. Interesovanje građanstva iz Podunavlja je naročito poraslo nakon najave otvaranja novog Lidla kod pazovačkih bazena, do koga je nadvožnjak jedina direktna veza sa ovim delom naše opštine. Od lokalnih javnih prihoda, koji najvećim delom čine prihode lokalne samouprave, a prema informacijama iz Odeljenja za javne prihode opštine Stara Pazova, to je porez na imovinu pravnih i fizičkih lica. Porez na ličnu imovinu plaća oko 27.000 fizičkih lica i oko 650 pravnih lica koji vode poslovne knjige i kod kojih je samo oporezivanje. Rate dospevaju kvartalno, posljednja je dospela 16. novembra, a naplata je solidna, kaže načelnica Odeljenja za javne prihode Divna Stefanović. Naplata je solidna jer preko 90% obveznika redovno plaća porez, ali ima i dužnika, stoga se isti pozivaju da izmire svoja dugovanja do kraja godine. Kompanija Lidl će sutra 10. decembra u 8 časova otvoriti vrata svoje prodavnice u Novoj Pazovi na adresi Cara Dušana 155. I ovog puta potrošačima je garantovano jedinstveno iskustvo kupovine uz najbolji odnos cene i kvaliteta, kao i široka ponuda prehrambenih i neprehrambenih proizvoda Lidl brendova i domaćih proizvođača koje kompanija aktivno podržava od dolaska na naše tržište. Kompanija Lidl deo je nemačke Schwarz grupe, jednog
jednog od vodećih prehrambenih trgovinskih lanaca u Evropi. Lidl će ovu godinu završiti sa čak 46 prodajnih objekata u Srbiji. Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja sa vikend projekcijama filmova u pozorišnoj sali. 12. i 13. decembra u 12 časova u staropazovačkom bioskopu prikazivaće se animirani film Viking Vik i čarobni mač, dok je od 14 časova na repertoaru horror komedija pod nazivom Tripozno. Cena ulaznice je 250 dinara. Projekcije u subotu i nedelju biće održane uz poštovanje svih preventivnih mera u borbi protiv COVID-19. Sutra nas očekuje malo i umereno oblačno vreme, ali suvo, vetar slab i umeren, u košavskom području jak jugoistočni. Temperatura od 1 do 5, a maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaju Radio Televizije Stara Pazova.